Psalam 71. U tebe se, Gospode, uzdam. Nemoj me ostaviti pod sramotom vječnom. Pravdom svojom izbavi me i oprosti me. Prignik meni uho svoje i pomozi mi. Budi mi grad gdje bih svakda dolazio da živim. Uredi spasenje moje, jer si ti grad moj i krijepost moja. Bože moj, uzmi me iz ruke bezbožnikove, iz ruke bezakonikove i nasilnikove. Jer si ti nadanje moje, Gospod je Gospod, pouzdanje moje od mladosti moje. Tebe se držim od rođenja, od utrobe matere moje ti si branič moj. Tobom se hvalim svagda. Čudo sam mnogima, a ti si utočište moje jako. Usta su moja pune hvale tvoje, slave tvoje svaki dan. Nemoj me odbaciti pod starost, kad me izdaje snaga moja. Nemoj me ostaviti. Jer neprijatelji moji misle o meni i koji vrebaju dušu moju dogovaraju se govoreći. Bog ga je ostavio, potjerajte i uhvatite ga, jer ga nema ko izbaviti. Bože, ne budi daleko od mene. Bože moj, pohitaj mi u pomoć. Nek se postide i poginu protivnici duše moje, neka popadne stid i sramota na one koji mi traže zla. A ja ću se svakda uzdati i ponavljaću hvale tvoje. Usta će moja kazivati pravdu tvoju, svaki dan dobročinstva tvoja, jer im ne znam broja. Učit ću u silu Gospoda, Gospoda, i slavit ću samo tvoju pravdu. Bože, ti si me učio od mladosti i do danas kazujem čudesa tvoja. Ni u starosti i kad osjedjeh, nemoj me ostaviti, Bože, e da bih kazivao mišicu tvoju natražju, svoj omladini silu tvoju. Pravda je tvoja, Bože, do najviše visine. U velikim dijelima koja si učinio, Bože, ko je kao ti? Koliko si me puta bacao u velike i ljute nevolje, pak si me opet ostavio među živima i iz bezdana me zemaljskih opet izvadio. Mnogo si me puta podizao i ponavljao utjehe. I ja te hvalim uz psaltir, tvoju vjernost. Bože moj, udaram ti u gusle sveće Izraelov. Raduju se usta moja kad pjevam tebi i duša moja koju si izbavio. I jezik moj svaki dan kazuje pravdu tvoju, jer su postiđeni i posramljeni koji mi traže zla.